U prostorijama regionalnog inovacionog startup centra Užice realizovana je radionica u okviru GreenTech startup programa. Radionicu implementira Naučno-tehnološki park Čačak u okviru projekta promocija malih i srednjih preduzeća i startupa u oblasti inovativnih tehnologija i zelene ekonomije. Podršku je pružila Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIS. GreenTech program namenjen je startup timovima u ranoj fazi razvijanja poslovne ideje. Obuke organizovane od strane Naučno-tehnološkog parka Čačak su startovale početkom maja u Vrnjačkoj Banji, potom održane u Kragujevcu i Čačku, a završavaju se u Užicu. U okviru projekta promocije malih i srednjih preduzeća i startup oblasti inovativne tehnologije i zelene ekonomije radi se program GreenTech Startup sa centrima inovacione zajednice centralne zapadne Srbije, Užice, Vrnjačka Banja, Kragujevac i Čačak. Trenutno ulazimo, da kažem, u završnicu ovih obuka. Danas smo konkretno u Užicu i tema današnjih obuka jeste veštine komunikacije, javni nastup i pitch. Danas su sa nama učesnici iz Kragujevca, Čačka i Užica. Naravno, neki nas prate i online, znači uživo su u programu i uživo prate obuke. Polaznici će danas steći neka osnovna znanja iz veštine prezentovanja, veštine komunikacije, šta je to što bi trebalo da znaju i koje bi veštine trebalo da savladaju prilikom njihovog javnog nastupa i prezentovanja svoje ideje pred nekim potencijalnim investitorom koji će određena sredstva uložiti u budućnosti u njihovu ideju za njihov dalji razvoj. Šta je suština projekta? Opšti cilj projekta, zapravo ceo projekat se bazira na cirkularnoj, odnosno zelenoj ekonomiji. Učesnici, odnosno njihove teme, sve su bazirane na zaštiti životne sredine. Nakon završenih obuka imat ćemo finalno takmičenje u Naučno-tehnološkom parku Čačak, gde će se zabrati prva tri mesta, odnosno prve tri najbolje ideje koje će dobiti finansijsku podršku od strane Naučno-tehnološkog parka za dalje razvoj svoje ideje, a također će dobiti i mentorstvo od strane Naučno-tehnološkog parka. Tema radionica bila je veština komunikacije, javni nastup i pitch, a predavači su bili uspešni preduzetnici i mentori iz različitih oblasti. Cilj je da, kako navode predavači, učesnici steknu neophodne iskustva i veštine kako bi svoje oratorske sposobnosti unapredili. Drago nam je što mi kao regionalna razvojna agencija imamo šansu, odnosno i priliku da pomognemo u kreiranju tog našeg zajedničkog ekosistema, kao što je menadžer projekta Dragana iz Naučno-tehnološkog parka u Čačku pomenula. U ovoj našoj ekozajednici bitno je da mladi im prošire svoju svest kako to mogu da svoje inovativne ideje predstave ciljanoj publici i na koji način mogu da privuku značajna financijska sredstva da bi se njihove ideje realizovale, znači ne samo ostale ideje na papiru, nego bile šansa neka za dalji u početak poslovanja i uspeh i realizaciju, prihodovanje i odnosno generisanje tih prihoda od kojih se sutra može živjeti. Predavači iz regionalne razvojne agencije danas imaju za cilj da mlade timove, perspektivne mlade timove, nauče na koji način treba komunicirati kako u internom, tako i u eksternom okruženju. Veliki je izazov objasniti kako na najbolji mogući način predstaviti svoju ideju budućim investitorima, koji su to tipovi komunikacije, koji su to učesnici u komunikaciji, kakva poruka treba da se prenese ciljenoj publici, a sve to vodići računa o nekim značajnim momentima, to su kako će oni to prezentovati, u kom okviru vremenskom, šta je to od tri ključne poruke koje treba da se prenesu nekom investitoru i kako će izgledati taj njihov javni nastup, odnosno pitch za koji oni imaju uglavnom 5 minuta. Mladi timovi razmišljaju o tom nekom njihovom biznis modelu. Kako će da razviju inovaciju, šta je to, šta im je potrebno od resursa, ali često je negde identifikovan problem način prezentacije. Kako? Da li postoji trem? Da li imaju te veštine? E, tu smo mi, kao neko ko je iskusan, da na našim timovima, mladim ljudima pomognemo
da najbolje, na najbolji mogući način prezentuju svoju ideju. Da li tim i verbalnim, odnosno rečima, ali i neverbalnim znakovima koji su jako važni u komunikaciji, pridobiju sutra mogućnost da se njihova ideja finansira. Pa može li se u nekoliko rečenica reći šta je to što je najvažnije za javni nastup? Za javni nastup? Može. Dve sekunde. To najvažniji taj prvi utisak, prva je ta neka, taj neki prvi susret sa publikom, odnosno sa investitorom, a kasnije znati da u što manje reči, odnosno rečenica, kažete najvažnije. Kako vi onda, šta vi njima kažete, šta im govorite za taj prvi susret, šta je bitno, kako? Koliko je važan i izgled, koliko je važno način na koji komuniciraju, kako se predstavljaju, stil odevanja i ton, dikcija, brzina govora i ključne tri poruke koje moraju da prenesu. Koje su to tri poruke? Šta su tri ključne poruke? Šta je cilj? Šta vi želite da kažete? Ja ne možete otkriti sve. Vi nemate vreme da pred investitorom otkrijete sve. Znači, šta želite da radite ako predstavljaju svoju inovaciju, šta je to, šta je, koliko je novca potrebno i koje su faze u toj nekoj realizaciji, znači, da li je to izrada prototipa ili je to neka komercijalizacija na tržištu. Učesnici radionice bila su sva zainteresovana lica starosti od 15 do 35 godina, najčešće učenici srednjih škola ili studenti, a koji imaju kreativne ideje i želju da započnu sopstveni biznis. Moj motiv je prvenstveno da naučim nešto novo i iz ove sfere biznisa koje me zanima i da upoznam ljude koji se time bave sa sličnim interesovanjima i koji u budućnosti mogu da mi pomogu da ja počnem time da se bavim. Tema današnjih radionica je način na koji se komunicira u timu i van tima sa partnerima, medijima. Imao sam iskustva sa javnim nastupima na sličnim ovakvim radionicama i takmičenjima, veoma pozitivnih iskustva. Danas se nadam da ću da naučim na koji način lakše prevazići tremu u komunikaciji sa drugim poslovnim partnerima i medijima. Posle završene obuke u Užicu, kandidati će svoje ideje predstaviti pred komisijom na polufinalnom pitch takmičenju, nakon čega će se neki od njih plasirati na finalno takmičenje koje će se održati u Čačku. Biće izabrana tri tima, odnosno tri najbolje ideje koje će dobiti finansijsku podršku Naučno-tehnološkog parka Čačak.